Na superligašku scenu fudbalske Srbije stupio je pre nešto više od godinu dana, precizno 30. oktobra 2020. Imao je 16 godina i 10 meseci. 3 meseca kasnije sa petoricom vršnjaka produžio je ugovor sa klubom, potpisan još u februaru 2019. Uroš Kabić, predvodnik generacije fudbalskog kluba Vojvodina, za loptom je potrčao u školi fudbala Bistrica. Kao desetogodišnjak selektiran je u pogon omladinske škole u pola belom, pola u crvenom, gde je ubrzo prepoznat kao vanserijski talenat, na koga bi trebalo računati u bliskoj perspektivi kao mogućem nosiocu igre seniorskog tima. U međuvremenu, Kabića su pod nacionalnu zastavu zvali selektori srpskih selekcija do 15, do 16, do 17, do 18 i trenutno u reprezentaciji do 19 godina. U aktualnoj sezoni superligaškog takmičenja Kabić je na teren istrčao 13 puta, ali i u 4 utakmice u kvalifikacijama za Ligu konferencija gde je postigao 2 gola, pobedonosni u susretu sa Panevežicom i počasni gol protiv Laska. Na prijateljskoj utakmici sa vršnjacima iz Italije 1:1 Kabić je u ulozi kapitena predvodio reprezentaciju Srbije i bio je strelac jedinog gola, dovoljno ispostavilo se za nerešen rezultat. Uroš Kabić je u Srbiji prepoznat kao jedan od budućih nosilaca igre nacionalnog tima, a u Panonskom podneblju kao predvodnik generacije čije vreme tek pristiže.